U Đali je održana 10. jubilarna pasuljijada i 9. rakijada u kojoj je učestvovalo preko 50 ekipa sa teritorije opštine Novi Kneževac, Čoka, Kikinda, Kanjiža, Senta. Prvi put su na takmičenju bile prijavljene i ekipe iz Mađarske, što je ovom događaju dalo međunarodni karakter. Mihal Schillinger iz grada Dunav i Varoš u Mađarskoj podijelio je svoje utiske sa nama. U Đali sam prvi put, ali Srbiju sam posjetio u više navrata i učestvovao sam u sličnim takmičenjima. Kao i većina takmičara, ovdje sam prvenstveno zbog druženja, sklapanja novih poznanstava, kao i da vidim i saznam na koje sve to načine se pasulj priprema na ovom podneblju. Što se tiče mog načina kojanja pasulja, jedan od sastojka koji ja dodajem je teleće meso, koje je dan ranije naliveno crvenim vinom iz Egera, što ovom jelu daje poseban ukus. Veoma sam zadovoljan čitavom organizacijom ovog takmičenja i svima bih preporučio da dođu. Sudije Imre Sabo iz Gornjeg Brega i Silvester Seče iz Kanjiže imali su nimalo lak zadatak da među brojnim ekipama koje su se takmičili izaberu najbolje pripremljen pasulj. Kako su sami istakli, trudili su se da maksimalno objektivno ocene sva pripremljena jela, pridržavajući se kulinarskih pravila. Objasnili su da se pasulj već vekovima tradicionalno sprema kako u srpskoj, tako i u mađarskoj kuhinji. Prema njihovoj oceni, najbolji pasulj pripremio je Gergej Bela iz Sente. Ja sam prvi put u Đali, jako dobro se me osjećam, fenomenalno je bilo tu u Đali. Ste mi dali namjeravate ponovo da dođete? Pa jeste, svakako, zadovoljan sam sa organizacijom i sa... No, lepo je bilo, ugodno. Recite mi samo, pošto ste vi danas osvojili prvu nagradu, koja bi recimo bila vaša tajna, ili šta vi mislite da je tajna vašeg uspjeha? Pa mi to, kako da kažem, tradicionalno kuvamo na mađarski način, znate. To je tema, tu nikakva tajna. Osnovne začine upotrebljavamo, so, biber, sve paprike i tako. Imamo oko 150 do 200 ljudi, odnosno 50 koju ekipu. Momentalno pol nagrada je relativno velik, mnogo brojen. Vrednost su tu manje više, ali mnogo brojen, tako. Imamo sponzore, Alevu, Silvestera, Holker, mesna zajednica, opština skupština opštine Kneževac. Ovo je prva godina da imamo ekipe iz Mađarske, preko i tako je to maltene već je međunarodno takmičenje. Neke ekipe su nam otkazali iz Rumunije koje su bile najavljene, ali eto, nisu mogli šta je, nisu stigle. Organizator se potrudio da dobrog raspoloženja ne manjka, a za to su bili zaduženi tamburaši iz Kikinde. Za sve posjetioce ove manifestacije bila je obezbeđena porcija besplatnog pasulja. Žiri koji je ocjenjivao kvalitet rakije podijelio mnoštvo priznanja i nagrada različite vrste, a svim učesnicima podijeljene su zahvalnice. U budućnosti će biti nastavljeno organizovanje ove manifestacije koja bi trebala da dobije veći značaj i bude prepoznata kao deo turističke ponude naše opštine. Zbog planiranih radova na električnoj mreži, u srijedu 8. septembra u periodu od 11 do 13 časova bez struje će biti pojedine ulice u Novom Kneževcu. I to Ive Lole Ribara od Šumske do Žarka Zrenjanina, Jovana Popovića od Šumske do Zmajovine, Jovana Stajića od Karađorđeve do Žarka Zrenjanina, Omladinska, Koča Kolara od Branka Radičevića do Palih Boraca, Zmajovina od Branka Radičevića do Kraja, Palih Boraca, Grobljanska, Pionirska, Proleterska, Kosančićeva, Uzun Mirkova, Železnička, Karađorđeva od Jovana Stajića do Železničke, Partizanska, Šumska od Jovana Popovića do Partizanske. U slučaju vremenskih neprilika radovi će se otkazati. Vodostaj Tise je u stagnaciji sa tendencijom stagnacije i manjeg porasta naredna 4 dana. Vodostaj Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 209 cm, dok temperatura vode iznosi 20,8 stepeni Celzijusa. Prema prognozama meteorologa, sutra nas tokom čitavog dana očekuje sunčano i vedro vreme. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 10 stepeni Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići 27 stepeni. Duvaće vetar jačine do 12 km na čas, a pritisak će biti iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 42%. Intenzitet UV zračenja bit će visok i dostići će vrednost 5 UV indeksa. Relativno povoljne biometeorološke prilike pogodovat će svim hroničnim bolesnicima i osjetljivim osobama. Izvesan oprez se savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima. Meteoropate mogu osjetiti probleme sa snom i blagu glavobolju.